A sjajna priča odmah sad nam stiže iz Bijelog polja i gošće su nam stigli iz Bijelog polja. Muzička škola iz Bijelog polja, direktorica Jasmila Hot. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste došli čak iz Bijelog polja i profesorica gitare Milena Vračarić-Zaimović. Dobro jutro. Dobro jutro. Sam dobro akcentovala. Dobro, yes. Ako sam pogriješila, nećete zamjeriti. Povod gostovanja muzičke radionice za darovitu djecu koja su nedavno održane, ali i Gitar Fest u Bijelom polju u aprilu mjesecu. Kad kažemo aprilu, to možda sad izgleda onako, ima vremena, ali boga mi nema, sve je to tu, jel da? Jest. Da čujemo šta ste vi to za djecu iz Bijelog polja muzički nadareno spremili? To nisu bila samo djeca iz Bijelog polja. Naime, Ministarstvo prosvjete prepoznalo je našu školu kao centar na sjeveru gdje su se organizovale odnosno muzičke radionice za sve talentovane učenike sa odsjeka gitare, harmonike i klavira, mm-hmm. i koji su od kraja augusta mjeseca do unazad 20 dana kroz 6 radionica pohađali nastavu kod priznatih profesora sa Beogradske muzičke akademije, Cetinske muzičke akademije i iz muzičkih škola iz Crne Gore. Bilo je obuhvaćeno jako puno djece iz naše škole, naše područne ustanove iz Rožaja, zatim za djecu iz muzičke škole Berana, Kolašina i Pljevalja. Djeca su bila jako zadovoljna nastavom, to je znači sve individualna nastava i, kažem, veliki broj djece je pohađao te radionice koje su jako bitne za njihovo dalje usavršavanje i za dalji napredak i za pripreme za takmičenja, bilo državno, bilo međunarodno takmičenje. Na kraju, na završetku radionica svih u školi, smo organizovali završni koncert za sve polaznike i podjelu sertifikata. Ovaj projekat je, kažem, podržan od strane Ministarstva prosvjete u saradnji sa nevladinom organizacijom KAN, koju uspješno vodi profesor Nikola Simović iz Bijelog polja. Nadamo se da će po rezultatima naša škola i dalje biti centar zbivanja za sve muzičke škole na sjeveru i da će djeca rado dolaziti i odazvati se kao i njihovi profesori i da će se organizovati muzičke radionice u našoj školi. Sigurno sam također da će to biti tako. Moram da kažem još nešto, da osim što smo obrazovno-vaspitna ustanova jako značajna u gradu, znači za muziku, mi smo i nosioci kulturnih dešavanja u Bijelom polju. Naime, naša djeca su uvijek prisutna na svim otvaranjima likovnih izložbi, na promocijama knjiga, tako da je to nama prilika. Odlično. I da se naša djeca i rad naših uspješnih i vrijednih profesora prikaže. Naravno. Evo jedne profesorice, evo kratko da nam kažete šta nas to očekuje na ovogodišnjem Gitar Festu u Bijelom polju. Zadovoljstvo nam je što imamo tu priliku da vas pozovemo i publiku i takmičare na treći po redu Gitar Fest. Novina od ove godine jeste to da je festival proširen na učenike i srednjih muzičkih škola, to jest takmičare, mm-hmm. ali i na kamerne ansamble i sa i bez gitare. Festival će se održati, ponavljam, 3. i 4. aprila. Tokom 3. aprila bit će organizovano takmičanje iz kamerne muzike. Imaćemo predavanje profesora Senada Gačevića o kamernoj muzici i o savremenoj muzici za gitaru, a u 19 časova nas očekuje otvaranje svečanog festivala koncertom Dua Duende. Duo Duende čine gitaristkinja Ivana Cikić i Aleksandra Vujačić i time će biti otvoren festival, a 4. aprila je takmičenje i solo gitare. Eto, ja ovom prilikom pozivam sve takmičare da se prijave. Prijave su otvorene, traju do 23. marta. Prijavni list i propozicije festivala... Da dođu do škole ili... Ne, prijavni list i propozicije festivala možete naći na sajtu muzičke škole ili na Facebook stranici Gitar Fest Bijelo polje. Svaka čast što to radite i što na taj način afirmišete sve ove divne mlade ljude koje smo vidjeli na fotografijama i one druge koje nismo, ali mi smo tu da vas podržimo i vidimo se, nadam se, u aprilu. Naravno. Hvala vam na pozivu. Na gostovanju.